izjavu predsjednika Francuske o Europskoj uniji na dva kolosijeka. Da li je to obeshrabrujuće, takva poruka, takva izjava, da li je obeshrabrujuća za zemlje Zapadnog Balkana, naročito za Crnu Goru? Pročitao sam tu poruku. Mislim da će biti važno da u narednom periodu čujemo i, rekao bih, malo detaljnije elaboraciju te ideje. Već sam kazao, interpretirajući vam razgovor sa predsjednikom Steinmeierom, da je Zapadnom Balkanu nasušno potrebna jedinstvena poruka. Dakle, mi mislimo da je dobar dio problema koje sada vidimo na Zapadnom Balkanu posljedica konfuzije u odnosima Europske unije sa Zapadnim Balkanom, konfuzije koju su iskoristile treće strane da penetriraju svoje interese u našem regionu, koji su suprotstavljeni interesima Europske unije. Ja mislim da je ta konfuzija upravo izazvana vrlo šarolikim porukama koje već godinama dolaze sa različitih adresa. Nama treba jedinstvena poruka i nama treba poruka koja je evropska. Dakle, nama treba samo da Evropa potvrdi ono što je govorila tokom prethodnih 30 godina realizujući razne talase evropskog proširenja. A to je da evropska država, svaka, pa dakle i zemlja Zapadnog Balkana, svaka zemlja Zapadnog Balkana, ima svoje mjesto u Evropskoj uniji, da Evropa nastavlja sa politikom regate u proširenju Europske unije, što će reći da će svako do svog mjesta doći, zavisno od svoje sposobnosti da realizuje reforme i dostigne standarde. Ništa sem to. Ja mislim da je to jedina dobra poruka koja bi, po mom uvjerenju, bila stimulativna za Zapadni Balkan, koja bi malo razbistrila tu maglu iznad Zapadnog Balkana koja se navukla zahvaljujući konfuziji tokom poslednjih nekoliko godina, koja je realno, dakle, opet otvorila prostor za uticaj malignih politika, jer, htjeli to da se priznamo ili ne, Zapadni Balkan je, da kažem, tradicionalno jedan prostor na kojem su kroz istoriju mnogi uspješno manipulisali, mnogi nas uspješno zaustavljali u onome što su naši strateški interesi. Dakle, mislim da je ovo vrijeme u kojem treba prekinuti sa manipulacijama, usredsrediti se kao onome što nam je neupitan zajednički interes i zajednički cilj, a treba obezbijediti da nam u dostizanju tog cilja Evropska unija svojom jedinstvenošću i odlučnošću pomogne.